والصلاة والسلام على رسول الله أمين أما بعد Draga braću, poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prije svega Allahu subhanahu wa ta'ala zahvaljujemo na neizmjernim blagodatima, a posebno mu zahvalu upućujemo na uputi u islam koja je bez sumnje najveća blagodat. Donosimo salavat na njegova poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu i na sve one koji su časno slijedili njegov put i sve do sudnjeg dana. Uzvišen je Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim Ja ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun O vjernici, Allah vam je propisao post kao što je propisao i onima prije vas da biste bili bogobojazni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojoj hutbi jedne prilike kada se priključio mjesec Ramazan, između ostalog je kazao O vjernici, priključio vam se Mubarek mjesec, mjesec blagoslova, sreće i napredka. Allah vam je naredio da obdan postite, a da njegove noći provodite u ibadetu. Ko bude klanjao na filu u Ramazanu, kao da je klanjao farz mimo mjeseca Ramazana. Ako bude klanjao farz u mjesecu Ramazanu, kao da je klanjao 70 farzova mimo Ramazana. Ramazan je mjesec strpljivosti, a nagrada za strpljivost je džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje kaže Posebno vodite računa o četiri stvari. Dvije stvari s kojima ćete zadovoljiti uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a dvije stvari druge bez kojih vi ne možete. Ono čime ćete zadovoljiti Allaha dželešanu je da stalno, konstantno ponavljate kelime i šehadet. Da što više ponavljate kelime i šehadet i riječi istighfara, da tražite od Allaha subhanahu wa ta'ala oprost. A ono bez čega vi ne možete jeste da tražite od Allaha subhanahu wa ta'ala džennet i da vas sačuva od džehennema. Dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Ko nahrani postača u Ramazanu kao da je oslobodio roba, Allah će mu oprostiti sve grijehe, sve manje grijehe koje je učinio do tada. Jedan od prisutnih tada reče, Allahov poslaniće, nije svako od nas u stanju da nahrani postača. A onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaza, takvu nagradu će imati on i onaj koji ponudi čašu mlijeka postaču, ili čašu vode, ili hurmu. Ako nahrani, ko pripremi večeru, da večeru postaču, Allah subhanahu wa ta'ala će mu oprostiti sve manje grijehe i u džennetu će ga posebnom nagradom nagraditi. Dakle, ovo je mjesec bereketa, mjesec radosti vjernika. Između ostalog i ovi susreti kao što je ovaj večerašnji iftar je svakako radost za vjernika. Kao što je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, Thalathatun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Kod koga se troje nađe, osjetit će slast imana. E yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Da mu Allah i njegov poslanik budu draži od svega. To jest, da mu na prvom mjestu bude Allahova vjera i slijedeње poslanika, pa onda sve ostalo. Dalje, yuhibbu mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Da voli čovjeka samo zato što je vjernik, što je musliman. I am yakrahu an ya'uda fil kufr kama yakrahu an yukdafa fil nar. Da mrzi povratak na grije, na kufr, na ono što je inače oličenje kufra, kao što čovjek mrzi da bude bačen u vatru. A kada čovjek više može osjetiti slast imana nego u mjesecu Ramazanu? Da li bi jedan od nas dao i jedan svoj iftar za bilo kakve novce ili za bilo kakve ovoga svijeta?
apsolutno ne bi. To se ne može kupiti, to se može samo osjetiti u srcu. E to je slast imana. Ono što osjećamo kada čekamo iftar, kada izgovorimo dovu Allahu subhanahu wa ta'ala prilikom iftara i kada se hranimo njegovim blagodatima. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini pravim vjernicima, da nas učvrsti na svome putu i da inša Allah na budućem svijetu budemo proživljeni među onima s kojima je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. I na kraju dozvolite da se ja pridružim čestitkama i organizatoru ovoga iftara i naravno donatorima naše braće i sestre. Da im Allah dželešanuhu namiri onako kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svom hadisu koji smo spomenuli. Wassalamu alaikum.